بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Na samom početku, nakon zahvala Allahu Đelešanu, htio bih se zahvaliti samom organizatoru, a i svima vama koji ste odvojili noća svoje vrijeme i ovim uslovima došli da provedemo nekoliko zajedničkih trenutaka. Najprije da zamolim Allaha Đelešanu da nas sakupi u svojim dženetskim bašćama kao što nas je sakupio noćas na ovome mjestu. Daud je rekao dovoljno i previše toga, tako da nijedna obavještajna služba ne treba više ništa tražiti, ispitivati o meni. Neke stvari čak ni sam ne znam, ali hajde, ja ću mu halalit. A sa druge strane, večerašnja naša tema najmanje odgovara ljudima da se o tome priča. Naime, odlazak sa ovoga svijeta na drugi svijet je nešto najteže čovjeku. Posebno ljudima koji imaju svoj život ispunjen lošim djelima, znaju da nisu spremni za susret sa Allahom te bareke ve taala, znaju da nisu spremni da legnu prvu noć u kabur. Svaki čovjek ima svoj list i svaki dan na taj list dodaje nove informacije. Za informaciju više, u jednom danu čovjek napravi svojim okom 50.000 slika. Ne možete ni zamisliti kolika je čovjekova odgovornost samo za oči, a ne kamoli za jezik, zašto govori, zašto rekne, zašto prokomentariše, što se njega ne tiče i tako dalje. Ta prva noć ili taj prvi trenutak ili taj trenutak napuštanja ovoga svijeta nije jednostavan iz tog razloga što čovjek ne zna za taj termin. Melek smrti nikoga ne pita. I niko od nas ne zna. Danas, počesto kad prođemo pored džamija ili bandera, vidimo smrtovnice, preselio u 20. 19. 40. 50. tako dalje i obično prokomentarišemo jest mlad. Ili ako poznajemo ljude, odemo na njihovu dženazu, pa zastanemo ispred njihove kuće ili ispred džamije ili na samom mezarju ili na mjestu gdje se klanja dženaza, gledamo onu dženazu, vidimo zelenu čohu, vidimo Ahmediju ili više, vidimo ljude, stanemo, poredamo su safove, donesemo 4 tekbira i lillahi l-fatiha. Odemo na mezarlje, stanemo iznad kabura, vidimo kako spuštaju, ali mi pouku ne uzimamo. Ne znamo i nismo svjesni, ne želimo da budemo svjesni da možemo mi da budemo sljedeći ti koji će biti spušteni narednog dana. Čovjek po svojoj prirodi bi najviše volio da mu se dadne život, dug život. Pa kaže se obično kad neko nekome uči dovu, kaže da Bog da živio koliko? 100 godina. Tako ili nije? Ljudi ne razmišljaju, starost može biti ili ići u dva smjera, u pokornosti Allahu te barek ve taala, ili neuzubila da vodi u nezahvalnost ili smrt, na ono što se kod nas kaže, na kamar. Ali trenutak kada dođe da duša izađe, razlikuje se vjernik, razlikuje se nevjernik. Mi smo čitali, mi znamo, mi smo slušali, mi smo se družili, mi smo bili opominjani, nama se non stop govori. Koristimo modernu komunikaciju, koristimo medije da i pročitamo i poslušamo i toliko dersova i prevedenih i na našem jeziku. Ali kao da svako predavanje je upućeno ili usmjereno nekom drugom, kao da se ne odnosi na nas. Pokušajte noćas, a ja znam da već sutra kad svane novi dan, četvrtak, ako Bog da nas Allah dželešanu poživi u hajru i njemu pokornosti, kada svane već sljedeći dan, rećete, bilo je jučer nešto, ne vjerujem se svega sjetiti. Zamislite kada ljudi sjede u halki, ili eto, kružao oko 5, 6 ili 10 godina, pa kad ga upitaš nekako banalno, nebitno pitanje, on kaže, ne mogu se sjetiti. Pa dobro, to smo pričali prošle hefti. A nekamo li ovakva druženja gdje ljudi jednostavno sebi ne žele ili ne smiju da dadnu toliko uloge u tome da se to odnosi na njih. Pokušajte svako od vas predstaviti sebi situaciju da onog trenutka kada izađe duša iz naših tijela, nauka se tu razilazi.
na Michiganskom univerzitetu kaže da čovjekov mozak ostaje aktivan sa centrom za vid 10 do 30 sekundi, a da mozak općenito djeluje od 10 do 30 minuta. Još je mozak živ, tijelo je već završilo, duša je izašla. I ostaje pogled ukočen za nečim za čim nauka traga, šta je to za čim pogled ostaje ukočen onih nekoliko zadnjih sekundi nakon što je tijelo dalo signal, odnosno izgubilo signal sa životom, to jest kad je prestalo srce raditi. I obično taj pogled bude gdje? Iznad? Gdje bude ukočen, usmjeren? Iznad glave. Zamisli sebi. Ležiš na postelji, duša ti izlazi, a melek, a ti si taj koji će da krene pravim ili krivim putem. Hoće li tvojoj duši melek reći, ja eto je nefsul mutmeinne, erži ila rabiki radijete merdije. A ti, dušo smirena, vrati se svome gospodaru. Zadovoljna, a on sa tobom zadovoljan. Ili ćeš biti, ili će tvoja duša biti od onih duša za koje Allah Dželšanuhu ne želi, osim da se spomene po zlu, i ne želi Allah Tebareke ve Teala da je propusti i da se otvori kapije nebesa. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Istaizu billahi min azabil qabr. Tražite utočište kod Allaha od kaburske patnje. Najteža noć, najteži trenutak. Čovječe, spustili su te i ostavili. Stavili su na tebe tahte, daske, spustili su na tebe zemlju i otišli. Kaže sallallahu alejhi ve sellem: Kada vjernik krene sa ovoga na onaj svijet, prvo što se desi, a zna, čuje to pot oni koji su ga ispratili. Kaže sallallahu alejhi ve sellem: Prvi trenutak jeste kaburski stisak za vjernika, a molim Allah Dželšanu da budemo svi mi od takvih vjernika. Kaže, prvi taj stisak bude kao što majka prigrli svoje dijete. Dakle, prvo dolazi stisak, a onda se raširi kabur. Pa dođu dva meleka. Kako se zovu? Munkir i Nekir. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, dolaze u svom prirodnom liku i obliku i posade mejta u kaburu. Vi znate kako izgleda kabur. Oni koji su bili na dženazama, oni koji nisu, vidjeli su, tako dalje. Postavlja se pitanje, gdje insana posade? Jer kad biste otkopali kabur nakon 3 sahata, već se ispit završio. Ima li tragova da je mejt sjedio? Je li ima tragova? Nema. Ne vidiš ništa. Mejt kako je leži, tako leži. Kaže, ali sratu selam, pa ga posade da sjedne. Pa ga upitaju, ko je čovjek koji je među vas bio poslan? Ako je vjernikom, ali sallallahu alejhi ve sellem kaže, reći će Muhammed Rasulullah. Kaže, kako znaš? Kaže, čitao sam knjigu koja mi je objavljena, pa sam spoznao. I onda idu na pitanje, ko je tvoj gospodar, šta ti je vjera? Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon onoga stiska i ovoga teškog trenutka, raširi se, kaže, kabur, kaže, ala meda basar, onamo koliko može vid da mu dopri, kilometre i kilometre. A onda ta duša, tako pripremljena, krene prema svome gospodaru. I zamisli sebe, dragi brate, cijena sestro, da li je tvoja duša spremna za ovaj trenutak? Da li si ti spreman sutra, noćas, da se za tebe proglasi da si preselio? Ko bi smio sad reći ruku da kaže, ja smijem se susret sa svojim gospodarom? Ko to od nas ima toliko dobrih dijela? Kaže sallallahu alejhi ve sellem, a onda dođu meleci sa ćefinima, sa mirisom, miskom, mošusom, hanutom, vrste mirisa. Kaže, pa ga oni okupaju, pripreme ga. A onda ga, kaže, ponesu prema nebesima. Pa kada dođe na prvi nebeski svod, kaže, otvorite kapije tome i tome, pa se spomene njegovo najljepše ime po kojem su ga ljudi zvali. Kaže, pa meleci prenose jednim drugima, ko je taj koji je ponešen gore? Kaže Allah Dželešanuhu,
Kada je odgovorio ta tri pitanja, kaže, sadaka abdi, istinu je rekao moj rob. Efrišu lehu minel dženne, prosrte mu mjesto u džennetu. Ta prva noć kaburska, nema je zana za saba. Nema nikoga te zovni. Vječno uživanje ili vječna patnja. Sve što si ponio sa ovoga svijeta na onom listu, sa tobom u kaburu. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, kada se rob smjesti na takvo mjesto, u berzahu čeka, rekne mu se elbisuhu minel dženne, dajte mu odjeću iz dženneta. Zatim se kaže, otvorite mu vrata dženneta. Pa kaže, gleda u džennet iz svog kabura, a onda kaže, gospodar moj, daj da sudnji dan počne. Trenutak, odnosno od trenutka kada se uđe u berzeh, odnosno u zagrobni život, pa do sudnjeg dana, je mnogo manje nego što je san jednog od nas. Prije će, odnosno kraće će biti to proživljenje, nego što neko od nas legne da spava, pa se naspava. Za razliku od nevjernika, gdje mu se kaže, o dušo nečista, izađi. Pa kaže, sallallahu alejhi ve sellem, duša mu izlazi poput ostruge, kao da je trgaš iz čega, iz mokre, pune. Ne može da izađe, neće. Pa mu dođu u munkiri nekiru kaburu, pa ga posade. Pa ga pitaju, ko ti je gospodar? Kaže, šta ti je vjera? Pojma ne. Ko je čovjek koji je među vas poslan? Pa kako se družuje sa vjernicima? Kad je čuo sam da ljudi govori, pa sam bio sa njima. U tu kategoriju spadaju dvije skupine. Kafiri i munafici. A onda, kad ne odgovori, zasluži kabursku patnju, prvi je kaburski stisak da mu rebra prođu jedna kroz druga. Da li prihvatate, da li možete povjerovati u zagrobni život? Ima ljudi koji negiraju, pa kažu ne postoji zagrobni život, ne postoji kaburska patnja, ne postoji ništa, dokle Allah dželšanu ne presudi, ili čak što više negiraju da će uopšte biti sud. Kako biste nekom mogli dokazati da postoji onaj kabursko uživanje ili kaburska patnja? Ima li kod vas ideju? Slobodno recite, imate pravo udjela večeras, sevapa. Jednostavan dokaz, naši snovi. Kad ustanete ujutru, jeste ikad rekli, e, jesu me snovi salomili. Salomili vas snovi. Napatite li se u snu? Ili ima li u snu uživanja? E, kaj, jesam lijep san usnio. Zagrobni život, Allah dželešanu, nije teško da dne i tamo. I da uživa da se pati. I onda ostaje taj trenutak za nevjernika ili munafika, da mu se kaže, nema mu bujruma na nebesa, pa se proziva po najgorim imenima, pa se vrati na zemlju, pa ni zemlja ne želi da ga u sebi prihvati, a mora da ga prihvati, pa ga zemlja rastaka onako kao rastaka. Pa mu se kaže, otvorite mu džehennemska vrata, neka gleda šta ga čeka u džehennemu, pa se pati sve do sudnjeg dana. To je jedan period kad se priča, ovako brzo se prepriča, u nekoliko minuta, ali ovo kao uvod našeg predavanja. Nama nije cilj da mi ljude prepadamo, nije nam cilj da ljude strašimo, ali nam je cilj da im stvarno pokažemo kolika je i kakva je Allahova dželšanuhu milost. Allah te bareke ve taala, dakle njegove milosti, da je ostavio vrata te obe, dakle vrata pokajanja, otvorena sve do sunnjeg dana, odnosno sve dok sunce ne pojavi se sa zapada. Svaki rob, svaki griješnik, a nema grijeha da ga Allah neće oprostiti dok je čovjek živ i hoće da dođe te obe. Allah jedino na sunnjem danu neće oprostati koji grijeh? Opraštati. Koji? Širk. To je da mu se pripiše sudrug ili drug, onome što samo pripada Allahu te barek vitala. A dok je čovjek živ, ako se pokaje od širka, Allah te barek vitala će mu oprostiti. I onda, ovako kao što ste svjedoci danas da pokoljenja i narodi polako izumiru, nestaju narodi, sve manje ljudi,
traži se migracije, odnosno dopuštaju se migracije, različite emigracije, odnosno iz država u države da bi se upotpunio taj neki deficit ljudstva, radne snage itd. Nestaju sve do jednog trenutka kada Allah Dželešanu odluči, odredi, odnosno kada Allah Tebaraka Teala odredi da i posljednja stvorenja nestanu sa dunjaluka. Vjernici će otići prije nevjernika, sa Isom alejhiselatu vesselam. A onda kada Allah Tebaraka Teala naredi Israfilu pa kaže puhni u rog, pa će umrijeti sve što je živo na dunjaluku i na nebesima. Sva stvorenja, i ljudi, i džini, i životinje, i meleci. Pa onda kaže Allah Tebaraka Teala, neka umre i Džibril, i Mikail, i melek smrti, pa onda Israfil. Dakle, Allah će ih usmrti sve, samo Allah Tebaraka Teala ostane. Pa kaže Allah Dželešanu, gdje su silnici? Gdje su gordi vladari? Gdje su oholnici? Gdje su kraljevi? Kaže Allah Tebaraka Teala, limen il mulku lijevum? Kome danas pripada vlast? Lillahi wahidil qahar. Allahu jednom silnom gordom. Nikome više. Pa će onda Allah Tebaraka Teala oživiti Israfila. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kayfa an'umu wa qad iltaqama sahibu suri sur?" Kako da uživam kada je onaj kome je naređeno da puhne već se prislonio rogu i čeka, yantadira yu'mar fayanfukh. Čeka samo da puhne, pa će puhnuti u rog. Razmišljate li vi da taj trenutak možete da doživite? Postavljate sebi ikad u poziciju ujutru kada ustaneš, hoćeš li dočekati taj kraj tog dana? A onda, kada puhne u rog, kada Allah Dželešanu naredi da puhne u rog oživljenja, svi će ljudi izaći iz zemlje, kaburov će se otvoriti. Kao jedan. Ehlel ilm, komentarišući te trenutke, šta je prvo što će se čovjeku stvoriti kod proživljenja? Ko zna? Nagrada mu je 5 maraka, da će mu davut. Šta je prvo? Teta se napije vode. Molim. Ne znate ni prepisivati. Oči. Razlog to što će Allah Tebaraka Teala prvo da stvori oči jeste da svako vidi trenutak svoga proživljenja. Kako mu se stvara tijelo. Počevši, odakle prvo duša izlazi? Iz nogu. Prvo noge ostudene, noge otiču i tako dalje, popušta tijelo i izlazi duša. Pa će čovjek gledati trenutak, dakle oči, gledati kako mu se vraća meso. Kako mu se stvaraju ponovo kosti pa vraća mu se meso. Bolan, nepodnošljiv trenutak. I onda svi prema mahšeru. Mahšer, ravna, bijela zemlja, prašina. Nigdje nikog. Da ti pomogne, kaže Allah Tebaraka Teala, tog dana će zlikovci htjeti da se otkupe. Od koga? Da žrtvuju koga? Svoga brata, svoje roditelje, svoju ženu, svoju djecu. Nikoga, dakle nikoga neće gledati. Zamisli, trenutak, gledaš familiju, gledaš roditelje, gledaš svoju suprugu, volio se sa njima, volio se sa ženom, volio se sa djecom, volio se roditelje, volio te drugovi, prijatelji, svako te volio, svako te cijenio, bio se ugledan u društvu i svako gleda naprijed. I hadis o kojem ću, što nam je večeras glavna tema, kad dođemo, a uskoro ćemo doći do njega. Kaže alejhi salatu vesselam, kaže, evvalu meni junšeku anuhu l'kabur, ene. Prvi čiji će se kabur otvoriti sam ja, alaihi salatu wasalam. Prvi, sallallahu alaihi wasalam, koji će biti proživljen. I onda, a zatim svi ljudi. Ne možete ni zamisliti trenutak, zemlja će se zamijeniti drugom zemljom, nebesa drugim nebesima, sunce i mjesec će gdje završiti? U džehennemu. Kada naredit će se,
pa će Allah te bar kvitala sunce i mjesec baciti u džehennem. Zemlja sasvim drugačija. Ništa nema sa ovim svijetom. I onaj svijet ništa nema sa ovim svijetom. Jedine dvije, odnosno halalte, jedina zajednička stvar između ovoga i onoga svijeta su ko? Termini, nazivi. Samo termini. Mozak ne može pojmiti onaj svijet. I kada govorim o ovoj slici, odnosno kada govorim o ovome stanju, govorim upravo zato što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedini koji će se istaći toga dana. Postoje različite sekte i skupine koje se pripisuju islamu, islam je čisto od njih. Oni negiraju šefat Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i negiraju šefat općenito. To su Mu'tezile i Haridžije, pa kažu pored velikih grijeha nema šefata. Koriste zato dokaze kuranske ajete za koje Ehlu Sunne val Džema primjenjuju samo na nevjernike. Međutim, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem sušta suprotnost od svega onoga kako su oni sebi zamislili, jedni i drugi. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad se razbolio i kad je došao smrtni trenutak, te jedne noći reda je bila da bude kod Mejmune radijallahu anha varda. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, okupite moje žene. Pa je rekao, a pazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bude pravedan. Kaže, molim vas za ovu noć da budem kod Aiše. Pa su ashabi čuli da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem hasta i preveden u Aišinu sobu. Pa je čuo glasove ispred njene sobe i kaže sallallahu alejhi ve sellem, šta je ono? A pored njega je Abu Bekr. Kaže, okupili se ashabi, čuju da se hasta. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, dignite me, iznesite me među moje ashabe. Pa su ga popijeli malo na početak minberi. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pošao da priča i kaže između ostalog, objavljena mi je sura Iza džaa nasrullahi vel fetah. Pa su pojedini ashabi shvatili da je to njegov kraj. Kaže Ebu Bekr, ustane u masi. Kaže, ja Rasulallah, fedejnake vi avajna u mehatina. Allahov poslanik će svoje roditelje, majke i očeve ćemo žrtvovati za sebe. Samo da nam ostaneš ti. Pa je neko rekao Ebu Bekr, šut, priča poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, puste, kaže Ebu Bekr. Puste, kaže Ebu Bekr. Tako mi kaže Allaha, svako od vas je nešto uradio za islam, mi smo mu se odužili. Osim, kaže Ebu Bekra, njega smo ostavili da mu se oduži ko? Allah te barek ta'ala na sunjem dan. I za Ebu Bekra kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr je od onih kojima će biti dozvoljeno da uđe na koja god hoće dženetska vrata. Radi Allah anhu arda. I u tim smrtnim trenucima, smrtne muke, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pati se, znoji se, pada u nesvijest, vraća se. Bila je pored njega posuda sa vodom, krpica pa se onaj trljup, odnosno kvasio lice, kvasio čelo. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem, inne lil mauti lasakarat. Ima, kaže, smrt, odnosno smrt dolazi sa svojim mukama. Ali opet Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ummeti, ummeti, moj ummet, moj ummet. Razmišlja o kome? O onome koji ostaje iza njega, alejhi salatu vesselam. I kad dođe na sudnji dan, kao što stoji u hadisu od Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jedan dan donešeno meso dok je sjedio, pa je uzeo plećku, janjeću plećku, a najviše je volio plećku. Kaže, fenehe se neheseten minha. Pa je uzeo samo, kaže, jedan griz, zalogaj od te plečke, pa kaže, sallallahu alejhi ve sellem, ja sam najugledniji čovjek na sudnjem danu. Pa kaže dalje, znate li, kaže, zašto? Kaže, to je dan u kojem će Allah Dželšanu sakupiti i potonje i one koji su došli poslije njih. I prvi i posljednji. Zatim će, kaže, svi biti sakupljeni u jednoj dolini. I neće moći da podnesu sudnji dan. Suđenje još nije počelo. Dakle, još Allah Dželšanu nikoga nije prozvao. Pa neće, kaže, moći da podnesu, a onda će neko od njih povikati. Zašto ne upitate Adema, Ebul Bešer, oca čovječanstva? Nek se, kaže, zauzima kod nas, pa će otići Ademu. Pa će reći, o Ademe, ti si
Otac svi u nas. Jer kaže, vidiš u kakvom smo stanju. Gdje se zauzmaj za nas? Ti si onaj koji je Allah Dželšanu stvorio svojom rukom. Ti si onaj koji je Allah Dželšanu udahnuo svoje duše. Kaže Adem alejhiselam, to je selam, nefsi, nefsi. Danas kad je samo mislim na sebe. Meni je, kaže, bilo zabranjene plod u dženetu, pa sam se, kaže, ogriješio. Zamislite, jedna stvar. Samo jedan grijeh počinio. Koliko je Adem živio? Alejhiselatu vesselam. Koliko je godina živio? Da, ti imaš još 5 maraka. Reci, frate. 960 godina, dao te, dužan si 5 maraka. 960 godina. A jedan grijeh. A mi za jednu godinu počinimo koliko? 960 grija. I opet ne razmišljamo, ne bojimo se za sebe. Kažemo, in Allah gafur rahim. Allah je milosti, Allah prašta. Ima Allahov poslanik, on će se za nas zauzeti. Kaže, idite, kaže, kod Nuha. Pa će doći pred Nuha. Kaže, o Nuha, ti si, kaže, prvi poslanik poslan čovječanstvu. Ti si za koje je Allah Dželšan rekao da si Abdun Šekur, rob zahvala. Vidiš u kakvom se stanju. Gdje se zauzmaj kod Allaha za nas? Ne možemo više da podnesimo. Samo neka počne suđenje. Jer kaže sallallahu alejhi ve sellem, tednu šemsu min ru'usin nas. Spustit će se sunce. Ne ono sunce, ono je sunce završilo. Nego drugo sunce koje Allah Dželšanu stvorio za sudnji dan, spustit će se sunce iznad ljudskih glava, pa će se ljudi gušiti. Vjernici će osjećati, kaže, toga dana, dakle sudnji dan, patnju sudnji dana, ko blagu gripu. A vi vidite danas koliko je frke kad se neko šta malo razboli, aj, kaže, jesme gripa, ma nema, satarla me. Je li tako ili nije? Posebno muškinje kad se razboli. Žensko nema vremena da boluje. Ona janca mora non stop na nogama, izme dijete, izmet insana, čovjeka, iako ima roditelje njegove, njene, tam, vam, de, ona mora sve stići. Ima šta gotovo, jest, ona bolesna će ustati, ona će pregač oko sebe svezati, ustati će u kuhinju, spremit će, tako dalje. A muško kad se razbeli, a, ovo je moj zadnji dan. Muško tako razmišlja. A da ne pričamo o blažim oblicima, neke one blage gripe, ko što se pojavila u neka doba, korona i ovo dalje, to nije ošte bitno. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa će se ljudi gušiti u svom znoju, svako shodno svojim djelima, a nevjernici, kaže, gušće se, dakle, od tegoba sunnjeg dana, kao da ih guši dim, odnosno, kao da im došao smrtni trenutak ponovo, a ne mogu da umru. Pa kaže, Nuh alejhiselatu vesselam, nefsi, nefsi. Danas kad je samo ja o sebi razmišljam, ne mogu vam, kaže, ja pomoći ništa. Ja sam, kaže, imao jednu kletvu ili dovu, koji sam potrebio protiv svog naroda. A Nuh alejhiselatu vesselam, pošto ovaj istoričar, on će se ponovo javiti, inšala, ali ne ja više maraka, koliko je Nuh alejhiselatu vesselam živio? 1400 godina. 950 godina je proveo u pozivanju Allahu Dželešanu. Davud kaže za mene, haman tekstu sam postao, tek mi 45 godina nepunih, hidžreski 47. nastala, onaj, uradi, maraš, ništa to nije. Nuh alejhiselatu vesselam 950 godina davetio svoje ljude. I pojedinačno i u grupama, javno i tajno, i obznanjivo, i zvao, i pozivao, i odlazio, i dolazilo, i sva, odlazio u njihove klubove. Nema šta nije radio alejhiselatu vesselam. I na kraju kaže, na sudnjem danu, ja sam za sebe, ja ne mogu se za vas zauzimati. Idite, kaže nekom drugom. Idite, kaže Ibrahimu alejhiselatu vesselam. Pa će doći pred Ibrahima. Pa kažu, o Ibrahime, ti si, kaže, onaj za koji, ti si, kaže, Allahov vjerovjesnik nebij i njegov halil, njegov prisni prijatelj. Gdje se, kaže, zauzmi kod Allaha za nas? Zar ne vidiš kakvom smo stanju? Samo da počne sudnji dan. Kaže Ibrahim alejhiselatu vesselam, samo sam dan, samo danas sam sam za sebe, ništa vam ja ne mogu pomoći. Nisam ja za ovaj trenutak. Kaže, ja sam 3 puta slagao. Ibrahim alejhiselatu vesselam slagao i to radilo se o Allahu Dželešanu. Kad je rekao šta? Bel fa'alehu kebiruhum hada. Kaže, ovaj njihov veliki, mufesiri kažu da je mislio na ovaj prst, drugi kažu da je mislio na onoga velikog kipa. Druga njegova laž je bila kad je rekao inni saqim, kad su ga pozivali da dođe na proslavu širka i onaj mnogoboštva, pa je rekao ja sam bolestan, to jeste bolestan sam od svega ovoga. I kada je treći put rekao Nabukodonosoru, ovo je moja sestra, zato što on volio da uzima, odnosno da otima žene od ljudi.
Kaže, i te, kaže nekom drugom, i te Musi, ali islatus. Kaže, pa će doći pred Musu. Pa će reći, o Musa, ti si Allahov poslanik. Ti si onaj koji je razgovarao sa Allahom. Ti si onaj koji je Allah Dželšanu objavu dao u ruke. Jer je Tevrat njemu dat već napisan u ruke. Direktor je razgovarao sa Allahom, tebareke teala, na Sinaju, na Turu. Pa kaže, Musa, alejhis salam, danas samo ja. Niko više. Ne mogu vam, ja vam kaj ne mogu pomoći. Ništa vam ne mogu pomoći. Ja sam, kaže, ubio čovjeka, a nije bilo naređeno da ga ubijem. Teško, kaže, meni, moj se gospodar, i svaki će od njih reći, moj se gospodar danas naljutio srđbom kako se. Nikad nije naljutio, će se naljutiti. I te Isi. Pa će doći pred Isu, alejhis salam. Pa će reći, o Isa, ti si onaj koga je Allah Dželšanu udahnuo svoj ruh. Ti si onaj koga je Allah Dželšanu počastio, odnosno koga je počastio njegovu majku tobom. I tako dalje, pa će Isa, alejhis salam, neće spomenuti nikakav grijeh, reći, ne mogu vam ja pomoći, danas samo sam ja za sebe. Imam, kaže, samo sebe da izbavim iz ovoga. Kaže, idite kome? Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I prvi od svih poslanika Muhammed alejhi selam, šta će reći? Kaže, ene leha, ja sam, kaže, za ovaj dan, alejhi salatu vesselam. Pa kaže, alejhi salatu vesselam, otići ću ispod arša. Kaže, fe ahirru sađiden, pa ću pasti ničice ispred Allaha te barke ve ta'ala. I reću, gospodar moj, a prvo će me, kaže, Allah nadahnuti dovama i pohvalama koje dotad nisam, kaže, znao. Pa ću reći, ja rab. Kaže, Muhammede, digni glavu. Pričaj, saslušat ćeš se. Traži, dat će ti se. Išfa tu šefa. Zauzimaj se, prihvat će se. Kaže, alejhis salam, ummeti. Kaže, ja rab, moj ummet. Kaže, Allah te bareke ve teala, Muhammede, na ovom danu nećeš, kaže, tužan ostati. Idi, kaže, pa neka to počne. I počet će sudnji dan. Zatim će doći kod Allahova poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, svi će se okupiti. Kad su ga ashabi pitali, poslaniče, gdje ćemo se sresti? Kaže, srećemo se na haudu. Na izvoru, prije početka sudnjeg dana, kada Allah dopusti, čeka vas, kaže, na haudu. Haud, izvor. Na haudu visi maštrafa koliko je zvijezda na nebesima. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Ja ću vas spojiti svojom rukom. Kaj napojit ću vas svakoga od vas jednim gutljajem nakon kojeg više neće ožetniti. Da podnesete sudnji dan. A onda će ponovo se Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem zauzimati za nas. Pa kaže, pa će mi onda biti rečeno, hajde se, poslaniče, zauzimaj kod Allaha da nam se pusti da uđemo u džennet. Kaže, alejhis salam, pa ću, kaže, proći između skupine ljudi. Proću na drugu stranu sirata. Pa vjernici krenu, a vide, tamo već stoji i čeka poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Odmah im bude lakše. Pa kaže, ima oni koji će proći brzinom munje, pa ima oni koji će proći brzinom konjanike, pa onaj koji brzo trči, pa onoga koji polako hoda, pa oni, kaže, koji pužu, a ima, kaže, oni koji će čengele, odnosno kuke, da vrate dole u džehennem. Da nas Allah sačuva od toga. Pazite, draga braćo, vraću se na ovaj dio ovdje. Tamo se radi o poslanicima ulul azm. Najistaknutiji, ne samo poslanici, nego ulul azm, najistaknutiji poslanici, koji su najviše odlikovani među svim poslanicima. I niko od njih se ne može zauzimati osim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Niko od njih nema šefaat. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa doći ću na vrata dženeta pa ću pokucati. Uzet ću halku dženeta pa pokucati. Pa će onda izaći Ridvan. Ko je, kaže Muhammed, kaj naređi me da nikom ne otvorim, osim što neću kaj taj prvom otvoriti. Kaže, pa će ući dženetlije u dženet. Kaže, alejhis salam, a onda ću ponovo zamoliti gospodara, otiću ispred arša, pasti na seždu. Allah će me kaj nadahnuti hvalama i pohvalama koje dotad nisam kaj znao, čime ću ga pohvaliti. Pa ću reći, ja rab, ima, kaže, od mog ummeta ljudi koji su ostali u džehennem. Kaže, Allah te barke u ta'ala Muhammede,
idi, kaže, fa yuhaddu li had, pa mi se, kaže, naredi broj koji ću izvesti iz džehennema. Pa će se vratiti treći i četvrti i peti put, svako malo, ja rab, ima u džehennemu kaj ljudi koji još nisu izašli. Kaže Allah te barek ve ta'ala Muhammede, idi, kaže, izvedi iz džehennema onoga u čijem srcu ima imana koliko se može otkupiti za jedan zlatnik. Kaže, pa ću izvesti skupine i skupine ljudi. Pa ću reći ponovo. Pa kaže, Muhammede, idi, izvedi iz džehennema koliko ima u čijem srcu ima pola zlatnika. Pa ću otići ponovo, pa kaže, izvedi iz onoga iz džehennema koji ima u čijem srcu ima imana koliko se može kupiti za pola, odnosno za halalte, za jedan srebrenjak. Kaže, sve dok ne rekne Allah te barek ve ta'ala, idi, izvedi iz džehennema onoga u čijem srcu ima koliko je trun gorušice imana. Malo koji vjeruju. Malo. Kad su pitala Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allaha poslaniče, kaže, mene haqu bi šefaatike jevme il qiyame. Ko će najviše biti zaslužan za tvoj šefaat na sunnjem danu? Kaže Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem, men kale la ilaha illallah halisa min kalbi. Onaj koji kaže jedan put u životu la ilaha illallah iskreno iz svog srca. Ući će džennet li je u džennet. Prizor. Dugo godina nisi vidio roditelje. Umrli su mnogo prije tebe, pa ih vidiš u dženetu. Pa vidiš svoga brata ili sestru. Pa vidiš svoje dijete. Jer Allah te barek ve ta'ala neće uskratiti šefaat. Majka koja je pobacila dijete nije ga rodila, zauzmaće se za svoje roditelje. Šehid će se zauzmati 70 onih iz svoje porodice. Prijatelji za prijatelje. Ibn Džauzije, rahmehullahu ta'ala, ovo je jedna teški predaja od njega, kaže, pripisuje se Hasan Basri, pripisuje se mnogima drugim, ali najtačnije da je to on rekao, rahmehullah, kaže on, tražite na ovome dunjalku da imate lijepo društvo. Ektiru min suhbe saliha, ovako kaže, tražite da imate korisno i dobro društvo. Kaže, kad uđete u džennet, pa vidite da me nema, recite, ja rab, imali smo, kaže, jednog prijatelja koji je naređivo dobro i sprečavao zlo. Nije sa nama danas. Jaro, molimo te, gospoda, da ga izvediš iz džehennema. Ako me ne vidite među sobom, pitajte Allaha da me izvedi radi vas. Kaže Allah te barke o ta'ala, el-hila'u ba'aduhum jevme idin ba'adu ma'adul ba'ad. Toga dana će braća i prijatelj jednim drugima biti, šta? Neprijatelj. Ilal mutaqin, osim bogobojasni. Pa kad se završi sve vrste šefata i kada dženetlije uđu u džennet i kada svako dobije svoju poziciju, onda će Allah te bareke ve ta'ala da izvodi iz džehennema koga on hoće. Jedan će čovjek, kada Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude svojim šefatom izvodio ljude iz džehennema, posljednji čovjek će izići iz džehennema i krenuti za Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa će poslanik sallallahu alejhi ve sellem reći, gospodaru moj, kaže, i on je od mog umeta, kaže Allah te barek ve ta'ala, Muhammede, ne znaš kaj šta je radio posle tebe, nije za dženneta. Kaže, pa će se otrgnuti od te skupine i vraći se u džehennem i tu će završiti šefat Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Cilj svakog od nas, draga braći, cijene sestre, je li mu cilj da mu bude Muhammed sallallahu alejhi ve sellem šefađija? Je li mu cilj? Nije. Svako od nas treba da moli Allaha dželešanu da nas učini šefađijama. Blago se onome, Allah te barek ve ta'ala kaže, men zel ladzi yashfa'u indehu illa, šta? Bjedni. Ko je taj koji će se zauzmati kod Allaha osim sa njegovim dopuštenjem? Allah dželešanuhu neće dopustiti šefat osim ako ne dozvoli da se priča i da Allah dželešanuhu bude zadovoljan sa onim ko se zauzma i za koga se zauzima. A ako ti Allah dželešanuhu dade da budeš šefađija, znači da je Allah zadovoljan sa tobom. Trebaš da žudiš, da kažeš na svakoj seždi, ja rab, učini me šefađijom.
Ja Rab, daj mi da budem ja taj koji će se zauzimati. Ja Rab, daj mi da budem ja koji će se istaći na sudnjem danu. Ja Rab, daj da uđem u dženet bez polaganja računa i bez prethodne patnje. To treba da bude dova vjernika. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na početku hadis koji sam citirao: "Istaidu min azabil qabr, istaidu billahi min azabil qabr." Tražite utočište od Allaha od kaburske patnje. Jer je kabur najteži trenutak. Kabur teži od sunnijeg dana. Sunnji dan traje koliko? 50.000 godina. A koliko je jedan taj dan kod Allaha kako ga mi izbrajamo? 1.000 godina, pa množite. 50.000 godina da se bdije pred Allahom Dželešanu. Kad je Aisha čula da je Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem objavljeno, a danas ko bude polagao Allaha račun i tako dalje, daće mu se knjiga sa desne strane ili spred njega, kaže Allahu poslaniče, zar će i oni koji budu vjerovali polagati račun, kaže Aisha, stvar je mnogo teža, kaj je dalek el hard. To je kaj samo stajanje pred Allahom. Te goba, teško stajati. Pa kad znadeš na ovome dunjalku i možeš da iskoristiš svoju poziciju i dobra djela i svoj um, razum, da kažeš, ja Rab, put me napravi put, ja Rab, daj mi da ustrajem. Oni koji budu govorili gospodaru naš, zatim ustraju. Alladine qalu rabbuna, thumma istaqamu. Kaj na njih će se, kaže, spustiti meleci, ella tahafu wala tahzanu. Nećete, kaže, se bojati na dunjalku nikoga mimo Allaha i nećete na sudnjem danu tugovati. To treba da bude naša želja. Da kažeš, ja Rab, uputi me, učvrsti me. Ja Rab, utičem se od kaburske patnje, od fitne živih i mrtvih, od fitne deđala. To treba bude dova svakog od nas. Šejh Albani, rahmehullah ta'ala, je govorio, naprotiv, citiruje imama Tavusa, da je svom sinu naređivao da ovu dovu, Allahumma inni a'udhubika min al-kufri wal-faqr, wa a'udhubika min adhabi al-qabr, wa a'udhubika min fitnati mahya wa mamat, wa a'udhubika min fitnati masih ad-dajjal. Kaže za ovu dovu da je naređivao svom sinu da uči na svako namazu, ako ne prouči, naređivao da ponovi namaz. Dakle, svaki namaz. I da nikad to ne propuštaš nakon etahijatu, salavata, i da to uđe u sklop dova. Molim Allaha Dželešanu da vas nagradi svakim dobrom za vaše prisustvo, za vaše pozorno slušanje, za vaše učešće, za historijske informacije, da Allah tebareke ve teala sakupi u dženet, da Allah dželešanu oprosti nama naše grijehe, da Allah tebareke ve teala nas učini šefadžijama, zagovornicima, da Allah dželešanu nas učini oni koji će biti u njegovoj hladovini kada druge hladovine ne bude, da nas Allah tebareke ve teala počasti, da nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem napoji svojom rukom sa hauda. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammedu ali Muhammedu, jazakumullahu khairal jaza.